Stav poslanika i delegata iz Republike Srpske u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine u vezi sa provođenjem presude Sejdić-Finci jedinstven je i podudara se sa stavom prvog čovjeka entitetskog parlamenta. Ako je ad hoc komisija formirana za rješenje presude Sejdić-Finci, onda je, po našem mišljenju, mandat vezan za presudu Sejdić-Finci, a ne za druge ustavne promjene. Ključni problem rješenja ovog pitanja prema mišljenju člana komisije Krstana Simića je u pristupu načinu izvršenja presude, ali volja postoji. Budite ubijeđeni, mi iz RS ćemo sve učiniti da se ta odluka izvrši, jer smatramo to pre svega obavezom prema sebe, a potom obavezom prema Strasburu. SDS-ov poslanik Borislav Bojić zadovoljan je interesovanjem i najavom zauzimanja stava po ovom pitanju i entitetskog parlamenta. I očekujem da će Narodna skupština u nekoj od faza, kada već budemo imali amandmane pred nama, da da svoj stav i svoje mišljenje. Ocjenjeno je da Parlamentarna komisija za izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine, čiji je član Dragutin Rodić iz DNS-a, pitanja ustavne prirode može da rješava tek nakon konačne odluke komisije Sejdić-Finci.